Razmatranje Evanđelja dana za 12. lipanj 2025. Matej 5, 20-26. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Svetost se ne sastoji samo od vršenja obreda. Prije mnogo godina poznao sam katoličkog poduzetnika koji je svoja jutra provodio odlazeći od crkve do crkve kako bi sudjelovao na misiji, čak i više puta primajući pričest, ali nije dobivao ništa. U svojoj svećeničkoj službi upoznao sam katolike koji misle da im je savjest u redu samo zato što redovito idu na misu, daju kakav doprinos župi i naprave čak i pokoje hodočašće. Ovo je farizejska svetost, čiji cilj je samo izgledati svet, kako bi ih se smatralo pravednim ljudima, pobožnima i kršćanima. Ovo nije ona vrsta svetosti koju Gospodin želi od mene i tebe. Gospodin želi svetost koja rađa blage, krotke, sućutne, velikodušne, milosrdne i osjećaje čistog srca. Ako ideš na misu, a prezireš ono koji nije lijep, bogat i poznat kao ti, nisi svet. Ako daruješ znatnu svotu novca crkvi, a ne daješ pravednu plaću svojim radnicima, nisi svet. Ako ustima blagoslivljaš, a srcem proklinješ, nisi svet. Ako slaviš misu ili navještaš evanđelje anđelskim glasom, a u srcu ti se nalazi samo veličanje, nisi svet. Ako svaki dan moliš krunicu, a iz tvojih usta neprestano izlaze vulgarne, uvredljive, nasilne i prezirive riječi, nisi svet. Svetost nije namještena pristojnost, već čistoća srca. Tko se želi prikazivati svetim, taj je kao ona žena ili muškarac koji nosi elegantno odijelo na tijelu koje širi smrad. Svetost se sastoji od toga da se zaodjenemo osjećajima i mislima, poniznosti, krotkosti i milosrđa. Amen. Aleluja.